Prepreka koja je postojala kada je reč o Južnom toku sada je otklonjena, a reč je o pravilima trećeg energetskog paketa Evropske unije, koji podrazumeva da gasovod mogu da koriste i drugi trgovci, a ne samo kompanije koje su gradile gasovod. Kao što svi mogu da koriste i autoput. Razlika je međutim u tome što se gas u prirodnom stanju može transportovati samo kroz cevi. Gazprom se protivio ovom pravilu, a Evropska unija je na tome insistirala. Nakon višegodišnjih pregovora, Brisel i ruska strana su po svemu sudeći postigle kompromis. Gastrans, odnosno srpski tok ili kako se kaže u Srbiji, će isto tako imati izuzeće, kao što ga ima severni tok. Ali to izuzeće nije automatski, nego je moralo kroz procjenu regulatora, AERS-a, i kroz procjenu sekretarijata. I tamo smo mi, nadam se, obezbedili neke korekcije koje još uvek omogućavaju konkurenciju. Jedno od pitanja koje se često postavlja u Srbiji je zašto Severni tok, koji povezuje Rusiju i Nemačku, ima pravo na monopol, dok Brisel to pravo nije odobrio za projekat Južni tok. Severni tok je bio izgrađen prije nego što se usvojio takozvani treći energetski paket. I treći energetski paket se je usvojio baš zbog Severnog toka, jer je to bio odgovor Europe na koja je bila ugrožena takvim projektima zbog ugrožavanja konkurencije, da postavi neke standarde. Kada je reč o srpskoj deonici, gasovod će ići od granice sa Bugarskom do granice sa Mađarskom, a deonicu će graditi Srbijagas i Ruski Gazprom. Moraće obezbediti konkurenciju na nekoliko tačaka, na ulazu gasovoda u Srbiji iz Bugarske, u samoj Srbiji i na granici sa Mađarskom. Tu su različiti procenti. Neke kapacitete su na dugi rok, nešto je na kraći rok. Procenti su na bugarsko-srpskoj granici drugačiji od procenata na srpsko-mađarskoj, tako da sad ne bi u detalje. I to je onda tome dodano i obavezna prodaja gasa preko aukcija unutar Srbije. Ja mislim da to nisu preterani uslovi koji bi na bilo koji način ugrozili izgradnju gasovoda. Prema sporazumu Rusije i Srbije za Južni tok, pravo na korišćenje svih kapaciteta gasovoda pripadalo je ruskoj strani. Srbija je od svih zemalja na trasi Južnog toka pristala na najlošije uslove. Između ostalog i na to da bude manjinski partner sa 49% vlasništva, kao i na to da se matična firma koja će graditi gasovod i njime upravljati osnuje van granica Srbije, tačnije u Švajcarskoj. Ta firma je zatim osnovala ćerku firmu u Srbiji koja se sada zove Gaztrans, a po svemu sudeći iste firme će graditi i gasovod Turski tok, što znači da se Srbija nije izborila za bolje uslove od onih na koje je pristala za prethodni projekat. Srbija je za Južni tok pre nego što je ruska strana odustala od projekta već uložila 30 miliona evra. U budžetu Srbije za 2019. godinu planirano je dodatnih 70 miliona, a sredstva će biti prvo prebačena na račun matične firme Južni tok u Švajcarskoj. Na ovaj uslov predstavnici Srbije pristali su još sporazumom sa Rusijom iz 2008. a reviziju sporazuma nisu tražili ni kada je ruska strana 2014. odustala od projekta Južni tok. Niti su samim tim obezbedili bolje uslove za gradnju Turskog toka. Šta je sve sporno sa ovakvim mehanizmom gradnje i upravljanja srpskom deonicom gasovoda, novinari Insajdera istraživali su još 2013. godine. Ovo je glavna zajednička firma koja je zadužena za ceo projekat Južni tok, za projektovanje, za izgradnju i dostavu gasa Srbiji. Stotine miliona evra koje se obećavaju građanima Srbije od taksi za transport gasa kroz budući gasovod odlazi će tako na adresu Barerstrasse 43 u grad Cug u Švajcarskoj, gde je registrovano preduzeće South Stream Serbia AG, a zatim se deliti između Gazproma i Srbija Gasa. Iz vlade uveravaju da se sredstva ovoga puta neće trošiti dok izgradnja Turskog toka u Srbiji zaista i ne počne. U odluci Evropske unije navodi se da će pun kapacitet gasovoda Turski tok biti gotovo 14 milijardi kubnih metara gasa godišnje, dok je gasovod Južni tok predviđao 10 milijardi kubnih metara. Srpska deonica Turskog toka prema najavama srpskih zvaničnika počinje u aprilu, a gasovod bi trebalo da počne sa radom već krajem 2019.
U odluci Evropskog sekretarijata za energetiku se navodi da će početi sa radom najranije 2020. a da će u punom kapacitetu biti gotov 2022. godine.